Nema razilaženja među islamskim učinjacima da hadžije kada dođu sa Arefata na Muzdalifu da spajaju akšamijaciju. I čak učinjaci koji ne dozvoljavaju spajanje namaza na putu, ni u drugim prilikama, ni po pitanju, ne znam, vremenski nepogoda, kiše i tako dalje, dozvoljavaju da se tu spoje namazi. Zato što je to preneseno kod njih mutevatirom. Imate neki učinjaci, kažu, došlo je u hadisima da je poslanik sa spojio na putu. Kažu, jeste došlo. Ali u Kur'anu je došlo inna salate kanat alel mu'minine kitaben maukuta, vjernicima su namazi tačno u određena vremena propisani. Kažu, spajanje ne može, hadijska snaga ne može promijeniti kur'ansku općenitost. Dobro, zašto može promijeniti ovdje? Kažu, ovo je došlo mutevatir predanje. Ovo je došlo mutevatir predavnja da, su, da je poslanik sa to spojio i da je nakon toga umet kroz generacije uvijek spajao šta? Namaze na tom mjestu. Tako da složni u pogledu toga. Dobro, neko klanja prije dolaska. Ma ljudi ostaju na Arefatu, malo zakasne na Arefatu, ostaju i tamo klanjaju na Arefatu. Poslanik sa kad ga je Usame upitao namazu, sam Ibn Zejd kaže, Allah poslaniče, namaz, kaže, namaz je ispred tebe. Kada su išli, kada su krenuli prema Muzdalifi, kaže, namaz je ispred tebe. To jeste, klanjat ćemo na Muzdalifi, jeli, namaz. Tako da ne treba klanjati na Muzdalifi, ne treba klanjati na Arefatu namaze, mislimo na Akšam i na Jaciju, osim ako se čovjek poboji da će ga proći namaz. Znači, ako bi došlo pola noći, kod učinjaka koji kažu da je to tako ta krajnje vrijeme Jacije, što je najispravnije mišljenje, kako došlo od Isu Ajše kod muslima, iako ima drugo predanje u kome se kaže do većinskog dijela noći. Pa akšam namaz ima, ova jacija namaz ima svoje odabrano vrijeme i ima vrijeme u kome je dozvoljeno da se klanja i ima vrijeme nužde. U protivnom se namazi klanjaju gdje na Muzdalifi. Na Muzdalifi, kada hađije dođu na Muzdalifu.